Da je danas preko interneta moguće dobiti razne usluge javne uprave za koje je nekada bilo potrebno čekati u redovima pred šalterima, pokazuje i podatak Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu, prema kojem je 42.000 prijava elektronskim putem stiglo za upis dece u vrtiće. Ta usluga sada je dostupna u 117 gradova i opština u Srbiji, a Šabac je jedan od njih. Prednosti ovog sistema objašnjava direktor Kancelarije za informacione tehnologije i e-upravu Mihajlo Jovanović. Prijava dece u predškolske ustanove ili e-vrtić je od ove godine dostupna roditeljima u celoj Srbiji. Usluga je veoma jednostavna i podrazumeva da registrovani korisnici na portalu elektronske uprave izaberu uslugu e-vrtić i u 5 minuta popune neophodne podatke i prijave svoje dete za upis u vrtić. Također, roditelji budućih prvaka mogu do 15. maja, koristeći još jednu aplikaciju na portalu e-uprava, da stupe u kontakt sa osnovnom školom u koju žele da upišu svoje dete. Od 1. juna i upis će ići elektronski preko portala e-uprava. Roditelji će prijavljivati svoje dete sa potrebnim podacima, a službe škole koje se bave upisom i testiranjem će zakazivati termine i u skladu sa preporučenim merama na što bezbedniji način obezbediti to testiranje. Grad Šabac i cela gradska uprava je u skladu sa tim preporukama obezbedila školama dovoljan broj zaštitnih sredstava koje treba da omoguće bezbedan pristup dece i roditelja školama. Elektronske usluge deo su ukupne reforme javne uprave u Srbiji, koja ima za cilj da javnu upravu učini efikasnijom i transparentnijom i bližom građanima i privredi. Evropska unija snažno podržava reformu javne uprave u Srbiji kao deo procesa pripreme Srbije za članstvo u Evropsku uniju. The reform of the public administration. Reforma javne uprave je ključni korak za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Neophodne su strukturne promjene u funkcionisanju i organizaciji centralne i lokalne uprave. Kulturološke promjene u odnosu između administracije i građana također treba da prate ovaj proces. Reforma javne uprave je jedinstveno sredstvo za uvođenje evropskih principa dobrog upravljanja, u koje spadaju efikasnost, odgovornost, transparentnost, pouzdanost i iznad svega uključivanje građana u procese donošenja odluka. Reforma javne uprave donosi potpunu modernizaciju uprave kroz digitalizaciju informacija i procesa, uključujući nove načine pružanja usluga građanima i preduzećima. Kako bi građani i privreda bili u mogućnosti da dobiju adekvatne usluge koje će štediti njihovo vreme i novac, Evropska unija godinama unazad najznačajniji je partner Srbije u procesu reforme javne uprave. Ta podrška do sada je iznosila preko 200 miliona evra.